26. izbor Miss Federacije za Miss Bosne i Hercegovine, za Miss Svijeta 2022. godine. Spektakl mladosti, ljepote i muzike. 30 djevojaka iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine takmiče se za titulu Miss Federacije Bosne i Hercegovine i plasman u veliko državno finale Miss Bosne i Hercegovine za Miss Svijeta 2022.